بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ونبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Ja bih prije znači moga izlaganja zahvalio se vama koji ste se odazvali večeras na ovo naše druženje, kao što se zahvaljujem i džematskom odboru ove lijepe džamije, a posebno znači i na čelu sa imamom profesorom Hadisom koji su mi dozvolili večeras znači da vam se obratim ovdje u ovoj lijepoj džamiji. Jer moj dolazak ovdje među vas i vaš večeras nije vezan za rodbinske veze, niti kakve, niti bilo kakve interese, osim da se družimo radi Allaha za želje njegove vjere. A to je najljepše druženje. Jer je u tom druženju svi u nas cilj jedan. I svi u nas interes je jedan. I podržavamo interese jednih drugih i tako možemo zajednički doći do tog cilja i može to naše druženje biti produktivno i uspješno. Mi, draga moja braćo, poštovane sestre, ne smijemo sebi dozvoliti da upadnemo u jednu grešku u koju su upali mnogi ljudi. A to je da poistovjećujemo čovjeka sa stvoriteljem. To je znači neprihvatljivo. Ali isto tako neprihvatljivo da upoređujemo znači stvoriteljeva svojstva sa svojstvima ljudi, atribute, osobine, ne smijemo znači upoređivati nikako. Allah azzawajal, kako se njegovo biće razlikuje od čovjeka u potpunosti, tako se i njegova svojstva razlikuje od naših svojstava. Jer mi često živimo u društvu gdje te niko ne pazi, niko te ne gleda i niko te ne sažaljiva. Počevši od tvojih najbližih pa nadalje. Niko prema tebi milosti nema, svako hoće svoje pravo. I onda čovjek pomisli na sudnjem danu može biti isto tako. Neće li se niko sažaljevati i neće li niko milosti biti i ja ću završiti tamo gdje ne bi smio završiti. To nikako. Uzvišeni Allah se razlikuje od ljudi. Pa nije dao zato da mi jedni drugima račun svodimo i obračunavamo, nego nas obračunava onaj koji je od milostivih najmilostiviji. A to je naš stvoritelj, tebareke ve teala. Pa iz toga zlo da čovjek ne upozna svoga gospodara. Koliko ima ljudi, ne zna svoga gospodara, tebareke ve teala, ne poznaje ga. Ne poznaje njegova lijepa imena, njegova svojstva. Ne poznaje stvoritelja i naravno nakon toga kada upade u grešku, teško se može vratiti jer misli da mu neće biti oprošteno i da mu se neće preći preko te greške. Od ljudi koji upadaju u grešku s ove strane jeste onaj ko dozvoli da svojim razumom sebi predstavi svoga gospodara. Mi nemamo puta i nemamo načina i mogućnosti da dođemo do Allahovih svojstava i njegovih imena lijepih, osim putem objave, putem našeg poslanika, znači drugog puta nema. Svi su putem u tom pogledu pogrešili. Pa pogledajte dvojicu ljudi koji su pogriješili u tom pogledu. Prvi je čovjek koji je kazao svojoj djeci na smrtnoj posteli, kada ja umrem, spalite me. Potom jedan dio zaspite po gorama, a drugi dio po morima. Kaže, ako me Allah proživi, kaznit će me kaznom kakvom nije kaznio nikoga od svojih stvorenja. Ovo je čovjek koji je o svome gospodaru razmišljao logički razumom. Nije uzeo ono što je došlo u objavi i kako su poslanici opisali gospodara za onđe. Nego je sam on to nešto računao kako bi to moglo biti i došao do zaključka, ako bude jedan dio u gorama, vjetar ga raznese, drugi po morima, valovi ga raznesu,
nema više nakon toga dobro čuva ništa. Pa je uzvišenje Allah naredio u gore, gorama da prikupe svoj dio, moriva svoj dio, kad on stoji ispred Allah, dožel proživljen kao biće. Kaže, robe moj, šta te je navelo na to što si uradio? Kaže, hršije tuke ja opet. Strah od tvoje kazne, gospodar moj. Pa mu je oprostio. Pa mu je oprostio. Pazite. Ovaj čovjek, kada je smatrao da neće biti proživljen nakon ovoga svoga čina, je li to problematično u njegovom vjerovanju? Ili nije? Molim? Vidite kako? Smatra da ga Allah neće tako proživiti. Međutim, mnogi se ljudi varaju. Ovaj čovjek nije zanegirao sudnji dan i proživljenje. Čak što više u hadisu je dokaz da on vjeruje u sudnji dan. Da tako? On vjeruje u proživljenje. Ali mu je jedan detalj u svemu tome bio skriven. A to je detalj da ako bude razasud jedan dio po moru, a drugi po planinama, da u tom slučaju neće odgovarati. A uprotivno, on nije policao šta? Proživljenje. Ko bi porakao proživljenje, to je vječna kazna u džehennem zbog toga. Pa mu je jedan detalj bio skriven zbog njegovog džehla, zato što je svojim razumom, ako možemo kazati, sudio Allahovim svojstvima i njegovoj milosti, što je ispravno. Pa mu je Allah prostio njegovu džehla. Ovo, braću, ukazuje na kolika je milost našeg gospodara da čovjek porekne jedan detalj koji je od osnove njegovog ubjeđenja i nakon toga da mu Allah oprosti, to ukazuje na neizmjernu Allahovu milost. To je jedan čovjek koji je pogriješio, koji je dozvolio da svojim razumom sudi Allahovim svojstvima. Drugi je čovjek koji je dozvolio da mu neko drugi koji je džahil, koji on govori o Allahu. Ar-Rahman fas'al bihi khabira, milostivi, a o njemu pitaj učenom. Nemoj pitati o milostivom džahila. Vi znate da je čovjek už ubio 99 osoba i došao kod muftije džahila. Kaže, imao te obe za mene. Ovaj se nasmijao. Kako te oba? Kakve te obe? Mi ljude zbog manjih stvari gorimo u džahnem. A da neće za 99 ljudi. Nema te obe. Pa ga je ubio, namirio 100 sa njim. Pa je bio razlogom da je poginuo zbog svoga džahna neznanja. A Rahman je se prije habira. O milostivom pitaj učenom onoga ko poznaje Allaha i njegova imena i njegova svojstva, njegovu dobrotu prema robovima s jedne strane, a poznaje isto tako s druge strane njegovu kaznu za one koji su nepokorni. I poznaje kako se ljudi mogu spasti, kako mogu povići njegove tabarakala kazne. Drugi čovjek o kome želim govoriti jeste čovjek koji je govorio o Allahu bez znanja. Bilo su dvojica ljudi kod Beru Israila, kako bi ližima Mahmud u svome usledu, se bi dostali lance prenosilaca. I jedan je bio dobar, drugi je bio slabiji. Ovaj je bio drugi griješnik, često je griješio. Ovaj mu stalo kaže, nemoj, ostavi. Kaže, halini o robbi, ma bo izda rakime nalej. Kaže, ostavi me, maj moj gospodar, nisi li ti poslan da mi piješ iznad glave, nećeš me ti obračunavati. Opet pogriješi ovaj, kaže, nemoj, nećeš u džennet, Allah ti neće, ali ne robi. Nisi ni ti, kaže, poslan da me uračunavaš, ostavi, imaj moj gospodar. Ovaj pogriješi ovaj, ostavi, imaj moj gospodar. Pa mu je rekao jednog dana, vallahi, neće ti Allah uprostiti nikada i nećeš nikada ući u džennet. Pa Allah poslao velika smrti da usmrti jednog i drugog. Odmah, pa su proživljeni. Kaže, robe moj, kaže, možeš ti suditi moje milosti? Ti koji pričaš da ja neću oprostiti nekome, možeš ti suditi moje milosti? Kaže, ne mogu, gospoda. Kaže, njemu sam oprostio, a tvoja sam djela poništio, od te u džehennem. Kaže, Ebu Hurajra, ravi hadis. Kazao je riječi zbog koji je izgubio i dunjaluk i ahiret. Ahiret jasno, u džehennem. Kako je izgubio dunjaluk? Svojim? Kako mi se ovaj u strahu mi nekako priča? Reci slobodno. Kako je izgubio dunjaluk? Pa bio usmrćen, poslao ga neka smrti da ga usmrti stavno. Jesmo kazali?
poslao meleka smrti da usmrti, on je kazao riječ i zbog te riječi je izgubio dunjaluk, usmrćen je, a na ahiretu izgubio ahiret. Riječ koja je kod nas, onaj tome Allah nikada neće prostiti. To su kod nas male riječi. To su kod Allaha riječi, to je zločin. To je zločin da se kaže da Allah nekome od ljudi neće oprostiti mimo širka i kufra, ko umre na širku i kufru. To je završeno. A mimo toga, Allah može oprostiti šta hoće. Može čovjek umriti, braćo, sa grijesima poput morskih valova. I poput zemlje i nebesa i to sam da vam Allah oprosti. A može ući u džahennem zbog mačke. Pa tako, jer žena ušla u džahennem zbog mačke. Kaže poslanica, vidio sam je, kaže, kad god bi prilazila, mačka je grebe po prednjem dijelu tijela. A kad se okrene, grebe stražnjim dijelom tijela. Mačkom, kaže, ono u džahennem. A drugi je čovjek ušao u džennet zato što je naišao i grana bila na putu kako je došao kod Muslima u Sahihu. Grana na putu i on je makao, kaže, da ne smeta prolaznicima. Pa mu je Allah zahvalio i uveo ga u džennet. Kaže poslanik, vidio sam da, kaže, naslađuje se džennetskim ljepotama kako želi. U grani. Ne sudi ti Allahovi milosti. Ti nisi, to nije tvoja zadaća. Ni moja, nikom od ljudi. Ti ljude podstiči i bodri na Allahovu milost. A ne smeta da bude i druga strana, a to je terhib, a to je da plašiš ljude da Allahove kazne. Ali da čovjek garantuje da Allah nekome neće oprostiti, da se taj ne može popraviti i da se popravi neće mu koristiti i... To je sve problematično. I zabranjeno. Pa je ovo oprostio. Pa čovjek treba, znači, kada pita nešto, da pita onoga ko će mu dati odgovor kako da dođe do Allahove milosti. Jer tebi je čovjek došao, kaže, kako da se pokaje. Došao kao pokajnik, mrzeći ono što čini, želeći da bude bolji. I ti mu nakon toga uviješ na odgovor, Allah, gdje god da pogledam za tebe, sve ti je zatvorio. Nema ti vidi ništa. Živi to što ti je ostalo i pripremaj se polako za džehennem. To ti je to. Kojim pravom? Uzdišeni Allah je od milostivih najmilostivih. I oprostit će sve onome komu se iskreno pokaje. I zato je došlo u hadisu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada bi kafir, nevjernik, znao kakva je Allahova milost, ne bi izgovorio na to. Nego da će u džennet. Kada bi vidio nevjernik kakva je Allahova milost, rekao bi, ja ću ti te usigurno. Nema, ne može drugačije. Kada bi vidio kolika je Allahova milost. Pa čovjek, znači, ne treba nikada gubiti nadu u Allahovu milost, jer je gubiti nadu u Allahovu milost gubi samo narod koji je onako upropašten. Jer je, braćo, nada u Allahovu milost veliki moral i motiv čovjeku da radi, da se kaje, da se vraća. Jer čovjek koji samo živi u strahu, on se nikada neće pokajati. On nikada neće razmišljati da bude bolji. Jer on živi u tom strahu i u nekakvom ubiđenju da za njega nema, da za njega nema boljitka. Kaže poslanik sa osrme, el džennetu akrebu ila ehadikum min širaki na'ale. Kaže, džennet je nekome od vas bliži od kajiša na njegovim papučama. U naru mislu dali, a tako i džehennem. Šta je značenje hadisa? Značenje hadisa da ti ne znaš Allahu grobe koja će te tvoja djela uvesti u džennet. Možeš uraditi djelo koje je sitnica, da je tima pogledaš po glavi. Viš, sitnica kao tebe, to je kod Allaha veliko. A možeš uraditi veliki grije i da ti god više nema oprosti. A može biti obratno. Možeš činiti veliku dobru stvar da ti Allah ne primi, a možeš činiti mali grije u tvojim očima mali i da zbog njega odeš u otru. Pa je džennet i džehennem ostavljeni ljudima da rade i da se bore za njih. Da se bore da ne uđu u džehennem i da se bore za džennet. A nije nama dozvoljeno da sudimo da li će Allah nekome oprostiti, naročito ako je ta osoba živa i uvijek ispred nje ima mogućnosti da se pokaje, to nikako. Jer čovjek koji se pokaje Allahu, Allah će mu oprostiti sve ono što je bilo prije njegove teorije. Imam Taberani bilježi u svome velikom mođem, u svome dijelu velikim mođem, jedno predanje za koga imam El Munziri kaže da je dobro i tako kaže i Šejh Albani.
da ima dobar lanac prenosaca, znači da je autentično ispravno predanje. Kaže, došao je čovjek od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, osvanjajući se na štap, starac, obrve pale na oči, tako, zadebljale. Kaže, Allaho poslaniče, kaže, šta misliš, kaže, o insanu koji je činio, kaže, sve grije? Ma kareke dađete lu ala hađe. Nije ostavio nikakvog grijeha kakav može biti, ali ga nije činio. Kaže, dalje ovaj čovjek kaže, Allaho poslaniče, kada bi taj čovjek što je griješio, kada bi se njegovi grijesi podijelili na stanovnike zemlje, kaže, svi bi uništili. Može znati šta je taj čovjek radio? Svi bi uništili kada bi ima iza svi previše. Šta ti misliš o njemu? Pa je poslanik sa osam koji je poslan milost svjetovima. Poslan da ljude ohrabri da se vrate Allahu, a nije ih tjerao od Allaha. Da udaljavao ih od Allaha. Kaže, a on zna da ovaj to pita za sve. Se ti kaže, primio islam, jesi ti musliman? Ja, ašhadu an la ilaha illallah, wa ašhadu anna Muhammeda Rasulullah. Sam primio, kaže islam, svjedočim da je Allah, gospodar. Kaže, idi čini dobra djela. Allah će ti, kaže, primiti tvoja dobra djela i sva će ti, kaže, loša djela pretvoriti u dobra. Ovaj sada čovjek kada je to čuo, jesi ti isto rekao Allaho poslaniče, ja znam da si ti poslanik i da ti to ne budiš od sebe. Ali nekako li to, neću kaže šubheli, ali ne mogu to, kako da bi pretvorio loša u dobra? Allaho poslaniče kaže, pa ga opet preupitiva, to je dokaz da hoće potvrdu nekako, da još bude ubiđeniji. Allaho poslaniče kaže, gaderati, ufeđerati, jeđanu Allaho azrela hasena, kaže, moje pronevjere, i moja griješenja je sve što se to će malo učiniti dobro. Kaže, jeste sveća. Kaže, Allahu ekber. Allahu ekber. Pa je, kaže, uzeo svoj štab i nastavio se ostanati ovdje, kaže, i tekbirao dok nije zamakao. Nije predim, ne može nikako to pojmiti. Ka? Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Zamislite da je došao kod muftije, ko što je bio onaj prvi, a tako da je došao kod njegovog brata Džahila, i da ga je pitao, da mu kaže šta misli. Šta si radio? Gdje ti je mladost bila? Sada kada se obrve upale u oči, starost, sada se došao pokret, idi živi u svojim putem i čekaj meleka smrti i pripremaj se za džene. Neko mu je dao mu moral, kaže, sve će ti loša djela pritvoriti. I to je, braćo, to je od Allahove, pa je sve ovako, da vam kažem nešto. Allah će na sudnjem danu nekome pritvoriti loša djela u domu. Zamislite ovako, imate vi komšiju, imaš komšiju, je tako? Sudio ti je komšija, stalo sudio je kakve probleme te pravi. Malo pa problem, pa incident, pa više, ne možeš ga trpiti. I nakon toga dođe sudio jednog dana i kaže, komšo, halali, ja stvarno sam pretjerao, to nije lijepo od mene. Neću više nikada. Ti nam gledaš, kaže, dobro, kad nećeš u redu. Kaže, komšo, ali ja bi nešto drugo od tebe. Šta bi? Kaže, ja bi da ti meni sve ono loše što sam ja radio, da ti to meni pretočiš u dobra djela i da pričaš ljudima kako sam bio dobar prema tebi. Ti rekao komšu, znaš šta je, mogu ti oprostiti i samo da ti vidim leđa, molim te. Kako da ti, ja sad, ono što si me uznemiravao 20 godina, da ja kažem ne, 20 godina mi dolazi i poklone mi daje i dobročinstvo mi čini, tako li sada nema na zemlji? Molim te, to je previše, tako. To koji ljudi ne može. To može kod Allah. Radiš loša djela i Allah ti ta loša djela pretvori u što? Dobro djela. To samo kod stvoritele naše tebara koje u tada ima. I zato kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bideš imam hakim, sa dobrim lancem prenosilaca, kaže, doći će neki ljudi na sudnji dan, poželjet će da su imali što više loših djela. Pa su ashabi odmah reagovali. A Allah mu poslaniče, kako to loših djela što više? Kaže, to su oni čija će Allah loša djela pretvoriti u dobra djela. I to je spomenuto u Kur'anu. Ulaike alladhina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wa kana Allahu ghafurur rahim. To su oni čija će Allah loša djela pretvoriti u dobra. Ja Allah. Otišao si na more, upisan hađ.
Otišao u disko, upisano ura. Ne znam, otišao tamo, gledao negdje s prozora, ali tako prolaznice, mjerio jednu po jednu, upisano tamo sadaka. Allaham, ima li to igdje nego kod našeg gospodara? Ima li iko da tako nagrađuje i da je tako dobar prema svojim stvorenjima i da je dobro učinio prema kao gospodara za život? To su oni čija će Allah loša djela pretvoriti u dobro. Naravno, se razumijem, ovo nikako nije podstrek nikome da može činiti loša djela. I da se vrati kući i da kaže večeras sam robi, slušaj živo bilo. Allahu ekber. Večeras sam učio nešto novo u vjeri, to mi je draže nego sve prije toga što sam učio. Možemo ponovo namoli i bit će umra. I možemo, to nisam kazao. Ovo nije podstrek, pa da se razumijemo, ovo nije podstrek da se čine loša djela, nego je podstrek na šta? Da se čovjek nada malo milost. I što drugo? U protivno, niko ne zna od nas da može činiti to djelo umrti. Preseliti. Ko ti garantuje da ćeš biti od onih kojima će uzvišeni Allah to primiti? To što čovjek je Ebu Hanif kaže, Ebu Hanif. Kaže, ja ukradem jabuku od komši i kaže da mi je kao sedak. Imam grije što sam ukrao, a kad dam kao sedaku, imam 10 dobrih dijela i bude opet 9-0. Pa mu kaže, evo rede, jeste, kaže, ti ukradeš jabuku, pa imaš grije, pa ti daš kao sedaku, pa ti Allah ne primi, opet imaš grije. Allah neće, a inna Allah je tajibom, da je jakvelu, inna tajiba, Allah je lijep, ne primao se lijepo. I ti sad hoćeš ružno, da, jel tako? Kažeš, ja ću dići kamatni kredit, pa ću udjeliti se opti. Ja ću dići kamatni kredit, pa ću napraviti džamiju. Ja ću dići kamatni kredit, pa ću pomoći. Ne prima Allah i meta koji je prljav. Pa čovjek mora, znači, to ograničiti. Da je neko shvatio da kaže, znači, može se činiti loša, loš, loš, i negdje pred kraj tamo života uhvatiš priliku, iskreno se pokaješ, nikako, jer ti ne znaš Allaho vrme kada ćeš preseliti, ne znaš hoće li te Allah dati te ufika i uspjeha da se pokaješ uopće. I najzad, hajmo ovako uzeti. Čini čovjek loša djela. I Allah mu da loša pretvori u dobra. Za jedno loše ima koliko dobri. Jedno. A da si činio dobra djela, za jedno dobro djelo imaš 10 dobri, do 700 puta i više dobro. Šta je isplatnije? Opet čini dobra djela. Jer kaže poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada od nas neko učini dobro djelo, Allah to djelo kaže uzme u svoju ruku, pa ga gaji kao kada neko od vas gaji svoje ždrijeve. Tako došlo kod Buhari u Sahihu. Kao kada neko gaji svoje ždrijeve, pa kaže to da sudnjem danu bude gomila dobri djela. A uradiš može biti jedno dobro ako budeš u te skupine, ako budeš. I ako i stavi to sebi koliko hoćeš da sa upitnicima, imat ćeš jedno, a da si učinio dobro djelo, Allah ti ga gaji na sudnjem danu, ne možeš pomijeti koliko dobri djela imaš. Pa je činjenje dobri djela u svakom slučaju preče i bolje je jeftinije od toga da čovjek učini nešto što je ružno, pa očekujući nakon toga da to uzvišeni Allah pretvori jel tako? Ne poredimo Allah ni sa čim. Bolje je učeniku da uči da prođe s peticom, nego da čeka na popravnom da mu profesor kaže, dobro, hajde, prošao se. Ne poredimo, neko sad je kao poređenje. Ali činjenje dobrih dijela i nastojanje u tom žaru, u tom smislu, jel? I da čovjek to čini, je puno bolje i preče nego da čovjek čini ono što je loše. Međutim, čovjek treba imati na umu milost svog gospodara. Jer po pitanju milosti su zalutali i kršćan i židovi. I kršćan i židovi. Oni su zalutali po pitanju milosti. Pa kod kršćana je milost kada Allah je kod njih nešto što, Bog je kod njih nešto što je milosti. Milostivo. Samo milost, milost ne ima kazne. Kod židova je obratno, kod je samo kazna. Bog samo kažnjava. Bog je stvorio robove da bi ih samo kažnjavao. Kod muslimana nije tako. Mi kažemo ne. Allah je stvorio svoje robove i naredio im i zabranio im. Kazao im kako će doći do njega i do njegovog zadovoljstva. Ako se pokori, blago mu si. Ako se ne pokori, sam je sebi nepravdučeni. Pa ima jedno, ima drugo. Iako je uvijek Allahova milost ispred njegove srđe. Pa u tom pogledu, znači, muslimani jedini, znači, imaju ispravnu pokoru. Da je uzvišeni Allah taj, znači, koji može kazniti, a može rob i oprostiti. Pa kada čovjek zna
Znači, tu činjenicu neće se nikada osloniti i da upadne, znači, u taj nekakav očaj u što su upali tako, židovi, niti u nekakve velike nade, duge nade u što su upali kršćani. I zato pogledajte njegove natpise ovdje što idete. Sve je sve tako. Kako ide? Gibt's jemand, der dich liebt, so... Sve je nešto. Medim lijepo je sve. U redu, tamo je lijepo. Ima li kasna? Ima li da ćeš biti kažnjen ako ne budeš pokorio se gospodaru? Ima li toga? Nema. Što je znači više? Kod nas je to znači balansirano. I zato su strah i nada kod vjernika, to su dva krila kojima leti. Dva krila. Opstanka, strah i nada. Radiš djelo i nadaš se da će Allah primiti. Ali s druge strane strahuješ da eventualno nisi učinio kakav propust u tom djelu, pa drugi put kada ga radiš budeš još bolji. I tako ga stalno kristaliziraš i čistiš ga i tvoja djela biblju sve bolja i živiš i u strah i nada. Došao je poslanik sa svakog čovjeka. Ovaj nismo toj postavi dječak, mladić. Kaže mu, kako se osjećaš? Kaže Allah poslaniče, suhanova. Kaže, nadam se Allahovoj milosti, ali kaže, strahuj mi moje kazne. Ne smrtoj postavi. Kaže mu poslanik Islama, sallallahu alaihi wasallam, suhanite ja Allah. Kaže, neće se spojiti te dvije stvari u srcu čovjeka. U ovoj situaciji u kojoj si ti na smrtoj postavi, a kaže da mu Allah neće dati ono čemu se nada i da ga neće sačuvati onoga o čemu strahuje. Vidite kako je to ulijevanje nade u ljudska srca, znači da se... I tu je, zato je čovjeku na smrtnoj postelji, kažu naši učenjaci, kažu, čovjeku na smrtnoj postelji treba pričati o Allahovoj milosti. Ne pričaj mu o Allahovoj kazni. Samo o milosti. Na postelji, kad je na izdisaju, samo pričaj o Allahovoj milosti. Ima neko da mi kaže zašto? Da može na čemu je... Da bi ga čuo uzmeš. Može čini cik. Lijep, odlič, fin. Da bi ga postao kod izgovi lajna i on prima. Lijep, odlič, fin. Ma još neko da je. Ima neko da desetku da mi pogodi ono. Ovo je 5-6 sata. Pođi desetku neko. Lijep pomislio na čemu presežim. Šta šta? Lijep pomislio. Bravo. Allah te poživi. Da umre s lijepim mišljenjem o Allahu. Ti ležiš na smrtnoj postelji, te kaže Allah je milosti, Allah će svoj dobro oprosti, on će u džennetu i ti umireš, a imaš o Allahu mišljenje da će ti Allah šta? I kako mišljenje imaš o Allahu, tako će ti suditi. I zato kaže poslanik, la, kaže Rasulullah sa osvrnu hadijsku dostanu, la je mu denne ahadukum illa vohve juhsinu, zannehu billahi ta'ala, neka niko od vas ne umire, a da nema lijepo mišljenje o Allahu. Na smrtnoj postelji, tada mu je potrebno da mu... A, ne mogu da vas pomijeti. E, vidi mu ju, živ bio. Sjećaš li se ti, ovaj, zemlja te ne htjela, kada si ti to i tog dana uradio to i to, vidiš da je došao, smrt, melek smrti će doći, džahenem se rasplamtao, čeka te, ti ćeš... I čovjek u tom, u tim mukama umire i misli o Allahu da će... Je li da razlika? Ne, nego čovjek znači kada zna i znaš kada ćeš čovjeku kazati, a kad je mlad, kad je sposoban, kad dođi, ovaj, imaš pravda da preplašiš Allahom kaznom. Allah robe, boj se, uzviši ne laže, stoko kažnjava. Njegova kazna je silna. Nemoj to čini, nemoj izazivati Allahovu sržbu protiv sebe i slično toga. Ali kada je smutno je postavljeno i toga. Pa čovjek može tako raditi zoom i sedi i s ovo ne dođe, tako? Da mu spominješ ovaj, njegovu, njegove nekakve aferine i grijehe koje je čovjek imao. To nikako. Allahova milost je, braći, velika. On robove svoje, pazi, on nas je spojio, braći moj. Allah nas je spojio radi dženeta, nije nas spojio radi dženeta. Nemojte da vam neko dođe, da vam kaže, vidi, ti si stvoren najvjerovatnije radi dženeta. Ti ćeš najvjerovatnije tako i... Ne, Allah je mene spojio radi dženeta. Samo mu se ono pokoriti, ništa više. Jer poslanik sa osram kaže, svi moji sljedbenici će u džennet, osim oni koji odbiju. A kaže, ovo posljednje, ko će odbiti? Kaže, ko mi se pokori, mi će u džennet, ko mi se ne pokori, odbio je. Ide u džennet. Ima hadis kod Buhari u Sahihu i kod Muslima. Da uzvišeni Allah, kada je stvorio, znači, džennet, i u njega će ući ljudi, svako će imati svoje mjesto gdje uđe.
Čovjek koji uđe najmanji stepen u džennet koji bude imao, pazite. On kada vidi šta je dobio, on će misliti da to nisu dobili ni prvi ni posljednji. On će kazati da je ovo dobio Allahov poslanik Muhammed. On bi bio presretan. Kao što je čovjek došao jedne prilike sa kod poslanika, sa ovim Ahadijskog Ahmeda, došao je sa malim dječakom svojim i drži ga u naručju. Kaže mu ovaj, pa ga ljubeka ga, pa ga mazi, pa ga. Kaže mu poslanik, voliš li ga? I kaže Allahov poslaniče. Kaže, molim, kaže Allaha, da on tebe zavoli koliko ja volim odjeti. On misli da on koliko voli dijete, da je to je kulminacija ljubav. Nema više za toga. Ne zna da uzvišeni Allah voli svoje robove obične više nego što voli svoje dijete. Pa uzvišeni Allah stvorio ljude da ih nagradi. Kaže, ima kod muslima hadis. Da je Musa alejhi selam govorio svojim sledbenicima šta će dobiti. Šta će dobiti najniži čovjek u džennetu od nagrada? Kao su to čuli, kažu, ja Musa, molim te. Kaže, šta onda imaju oni koji su najvećim stepenima dženneta? Kakva je njihova nagrada? Pa će uzvišeni Allah kazati, ja Musa, ulaike arad, harestu keramete ubijeni. Kaže, Musa, to su moji odabrani robovi, ja sam im svoju nagradu svojom rukom zasadio u džennetu. Nije rekao, Allah je sve stvorio, pa zložio sa čime? Budi ono pima, tako. Ali kada je u pitanje nagrada ta velika u džennetu, nije spojio nagradu sa budi, nego je svojom plemenitom rukom zasadio ti nagradu. Što misliš kakva je ta nagrada? Da ti je opisao, ovaj, ostao bi bez razuma. Ne bi mogao sati nikak kolika je ta nagrada. Da se vratim razum na hadis koga smo spomenuli na početku. Bilježe Buhari i Muslim u svojim hadiskim zbirkama, da je uzvišenje Allah stvorio šta? Džennet, je li tako? Stvorio džennet, prostan za svakoga. Nemoj misliti, tvoj brat musliman što je pored tebe u sapu, da će se duže s tobom u džennet. Neće nikog užeći u džennet. Imat ćeš svoje, imat ćeš i puno više nego što misliš. Najniži čovjek u džennetu ima koliko 5 puta do njavnog. Pojel do njavnog. Kad bi neko dao tvoju zgradu u Beču, ti bi, ovaj, ne bi mogao vjerovati očima tako. Možda bi do Sabaha na sežnje ostao. A u džennetu ima čovjek koji ima najniži stepen kao 5 puta u njavu. A ne ti gledaj manje više od toga. Znači nema gužva. Tako da ostaš ništa treba svom bratu muslima. Uzvišen je Allah iz tvoje dakle džennet i u njega će ući. Jer kaže se džennet, vasari u ina magfireti me vabeku mu džennet in arduha sema vatu al ardu. Požurite oprostu vašeg gospodara i džennetu čija je širina kao nebesa i zemlja. A koliko je dug nije spomenuto. To je širina. Koliko je dug Allah? Pa će svako dobiti svoje. Pa će ostati predjeli u džennetu ne naseljeni. Nema nikoga. Prazno. Pa će Allah stvoriti braća stvorenja koja nisu prije toga postojala i uvesti u džennet. Tada ih stvara na sudnjem danu i kaže ulazite direktno u džennet podrobno. Pa ako je njih stvorio i da ih direktno uvodi u džennet, kako onda nas to je zbog džehennema koji radimo, koji strudimo, koji izgovaramo riječi, najveće istine, la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, i pokorni smo, pokorni smo koliko smo pokorni, moramo Allah da budemo bolji. Ali čovjek se trudi, pa je čovjek stvoren zbog dženneta. I Allah mu ga nudi i on treba da ga uzme i ništa više. A uzima ga svojom pokornošću gospodar i da se kloni za vrat. I zato kada ti dođe Allahov rob, kada ti dođe da je poslanik sa osvrame što radio, nemoj se pogubiti. Kaže ti neko, Allahov poslanik je sa osvrame tako i tako radio. Kaže, se ni'ma wa ata'na, čuli smo i pokoravamo se. Nemoj dozvoliti da ti neko, da te neko obmane u pogledu sunneta Allahov poslanika i pokornosti Allahu. Nemoj to se dozvoliti. Jer o tome ovisi tvoj ahiret. Niko nikome neće pomoći na sudnjem danu. Nego ti sam se svojim dobrim djelima, a kad učiniš prijestup, vratiš se gospodaru, pokaješ se zdravo prima dobra djela. Kaže Ebu Hurajra, da je poslanik sa onaj kao, hajdi se kod Buhari i kod Muslim. Kaže, jedu Allahi mel'a,
La tagiduha nafaqatun sahau al-layli wan-nahar. Kaže Allahova ruka je puna. Ne umanjiva je to što daje, sipa i dan i noć. Pazite. Vi kada spavate, oni tamo na drugom dijelu, već su ujutru ustali, tako pripremili se, radna odijela rade, treba im uskrbiti. Dok ste vi legli spavati, dok ste vi se probudili, oni tamo spavaju, vrti se, ribe u moru stalno trebaju opskrbu, životinje tamo po planinama, stalno uzvišenja Allah daje. Kaže, zar ne vidite koliko je Allah dao, kaže da je poslanik sa istog hadisu, zar ne vidite koliko je Allah dao ljudima od kako je stvorio nebesa i zemlju? Kaže, to nije umanjilo od njegove moći ni koliko kada se igla umoči u more izvrli. Tolika je Allahova moć. Ni igla koliko ode u more izvrli se. Vidite, Allahove moći kada je u pitanju, ne znam, zagrijavanje zemlje, da imamo žitarice, da imamo, da možemo zigrati ovoj zemlji, sve se zamrzlo. Zagrijavanje u zemlji. I tamo temperatura potamo. Naravno, ne viša, niža, ali se živi, znači normalno, svako je onako kako mu odgovara. Mi dođemo, imaš stan od 80 kvadrata i zagrijavaš ga zim, kad pade temperatura 15-20 minus, kad dođe ček za plin, okrene se oko tebe cijela općina. Srce oko glave ovako okrene, kad vidiš koliki ti je došao onaj ček za plin. Koliko moraš platiti za 70 kvadrata. Allah zagrijava cijelu zemlju i nije mu to prišao. Daje, sipa ljudima, njegova moć je neograničena. I onda nađete ljude, ovaj da, kada ide prilike Sadim, Abdillah, Omer ibn Khattab, to je Omer ibn Khattab, Sadim. Ušao u džamiju, pa mu je došao halifa, kaže mu, pa mu je dao, trebaš nešto. Kaže, ovaj, Subhanallah, kaže, ja se kada stidim do Allahove kući, kaže, tražim nekoga drugog mimo Allaha. Dobro. Iziš napolje, kaže, trebaš nešto. Kaže, ma što hoćeš ti, kaže. Ma ja, kaže, dunjaluk ne tražim, kaže, od onoga koga ima. Isto je Allah. Kaže, da ga tražim od onoga koga nema. A to si ti. To je u Allahovoj ruci sve. Pa čovjek koji svoje srce, braću, veže za Allaha, on je bogat. I zato će naći vjernika, što kaže, alhamdulillah. Nađete dedu, starog, onako, gledaš ga onako, to je prosječan nekakav musliman. Šta god kaže, alhamdulillah. Tako i tako Isus kaže, alhamdulillah, Allahu akbar. Allah mi ponekad se insan začudi od imana i od snage ljudi, od ubeđenja u Allahov kader i ono i zadovoljstva onoga što je Allah odredio. E to je pravi mut. Takav neće pasti očan. Allahova, znači, milost, braćo, je velika. On pod svojim vrhovima prima te ovu. Prima u svoj rogu Mateovu i očekuje da mu se pokaje. I traži da mu se kaje. Ima hadis da je poslanik sa osam rekao od muslima u Sahiju, da je uzvišen je Allah pruža svoju ruku noć da se pokaje onaj koji griješi dan. A da pruža dan svoju ruku da se pokaje onaj koji griješi noć. I tako dok sunica vidi se zapad. Otvore na vrati te ove. A u drugom hadisu kaže kod Tirmizije da je Allah otvorio vrata te ove a da je njihova širina 40 godina. Otvorio ih je na dan kada je stvorio nebesa i zemlju i neće ih zatvoriti do sudnjeg. I došlo je kod imama Ahmed, od Ibn Abbas, radijallahu anhu, da je poslanik sa osam rekao, ili bio je jednoga dana kod Kuriši, a i pozivao Kuriši. I znate da su oni protivili tako pozivu, neđali poslanika sa osam i slično tome. Iako su znali u dubini svojih duša da je on poslanik. Nisu to, oni nisu to. Oni su znali jezicima, korišu, a korišima, ali srcima znaju. Jedne prilike je Utve i Nebi Lehe. Utve je sin Ebu Lehe. Allah ga je zapisao da bude nesretan sa svojim roditeljima, otcom i majkom. Tebe, ti da je Ebu Lehe, no tebe, da. On je njegova žena spomenuti i njegov sin je priključio im se da bude nesretan. Koji on? Pa je stalno ređao poslanika sa osam. Ovu predaju braću bilježi imam Hakim u svome ustavljenju. I kaže, Hakim iz Zehebi da je ispravna, a Ibn Hađar u svome delu, Fethul Bari, kaže da ima dobar lanac prenosilaca. Znači, predaja autentična ispravna.
Pa je rekao poslanik, sam kaže Allahume, kada je već prešao svaku granicu uvrijeđa, kaže Allahume, sellet alejhi kebben min kilabik. Kaže Allahu dragi, kaže pošalji na njega jednog od svojih pasa. Pa su krenuli na put, prema Šamu, krenuli u trgovički put. Kada su odsjeli na to mjesto da prenoće u logor ili se, kaže ljudi, ja osjetim, kaže, strahu da ne Muhammedove dove, nisam nikako miran. Kažu, ne sitiraj se ništa. Naredat ćemo, kaže, oko tebe, džakove, žita, svega što smo imali, ti uđi kao nekakav improvizovani bunker, ti uđi unutra, a na mene ti da, što se bojiš? Kaže, e, tako i jesi. I uđe u bunker svoj, kad su negdje spavati, najveće dođe lap, uskoči u bunker, uzme, izvuče ga, odnese. I nema više traga nas. Predaja autentična je priča nikakva koja se prenosi. Hadijski stručnjaci koji su vagali sve te predaje, znači sjedli po mjesecima, jedan hadijs da ocijene, kažu da su to predaje koje su prenešene i vjerodostojne lance od prenosioca. On je glavu. Onako bilo, ima predaja, Ibnu Kesir spominje u svome tefsiru, da je Ibnu Asakir zabilježio u svome dijelu povijest grada Damaska. Ibnu Asakir ima dijelo povijest grada Damaska koji je štampano preko 85 tomova. Dok ga vidiš to djelo, odmah se obnojte znovu. Kad neko kaže, pročitaj ga, i rekao, Allahu dragi, uzmi me sebi molim. Bude se Allah vratio, tako, ti ne umrti ljudski, nego ovaj umrti čitajući tu knjigu, jer ja je dočit neće za život. Toliko djelo. To je samo jedna naša knjiga. To je naša baština koju mi imamo. On je umro 571. hidžreske godine i Ibn Asakir, autor tog djela. On je zabilježio u tom djelu ovu predaju sa utvom, da je njegov babo Ebu Leheb rekao, kad je čuo šta je bilo, kaže, znao sam da se ne može spasti Muhammedu i dobi nikako. Znao sam dok je Muhammed dobio da je to završeno. Znam, samo oholost neće. A znao je da se ne može spasti dobi, poslanika sa osam. Pa su oni to znali. Da se vratim razlog na naš hadis. Hadis je Abasa, koga su onda bliži kod nam. Da je poslanik sa osam sakupio Kurejšije i pozivao ga. I oni postavljaju tako scenariju, odbijaju riječi. Pa kažu, Muhammede, slušaj. Hajde ti, kaže, dobi Allahu da on učini safu. Safa, ono brdešce, tako koji je bliže Kjabe. Safa i Merva su dva brdešceta, Safa je bliža Kjabe. Neki 130 metara je od Kjabe. Kaže, dobi Allahu, kaže, da učini safu zlatnom. Ako bude zlatno, kaže, Muhammede, povjerovat ćemo ti. Pa je uzvišen Allah divao ruke i dobio. Allah u dragi učini safu slavno. Da povjeruju. Pa je uzvišen Allah poslao Džibrila. I ova predaja je bio dostojna. Poslao Džibrila nisam. Kaže, idi kaže reci Muhammedu. Ako hoćeš Muhammede, ja ću im kaže učiniti safu zlatno. Kako tražiš? Nije problem. Ali kaže, ko ne povjeruje, nakon toga kaznit ću ga kaznom kako nisam kaznio nikoga od mojih stvorenja. Jer to će biti kulminacija, znači kibura i oholost i bezobrazluka. Jer ovo je desirano i tako došlo kada je isto. Tako da se je to. Znači, ko ne povjeruje, kaže uzvišenje Allah u toj hadiskuciji, ja ću ga kaznit kaznom kako nisam kaznio nikoga od stvorenja. A kaže, o Muhammede, ako hoćeš, kaže, ja ću im otvrti vrata pokajanja i milosti. Kaže, ne, Allah, dragi, vrata pokajanja i milosti. Jer oni ne bi htjeli vjerovati. Da je došla samo zlatom, oni vjerovati, ne bi vjerovali. Ulu fetahna nehim babel mine sema, fe vallu fihi ja'ruđun, ve kalu innema sukire absarna, ve nahnu kao ume skorun. I kada, kaže uzvišenje Allah o njima, i kada bi svojim nebeske kapije otvorili, i da se penju kroz nebeske kapije, oni bi kazali, opet kaže, naše su oči opsihrane, opijene, mi smo opsihren narod. Otvoren nebesa da ide gore, on bi kazao, nije to to. Či neće da vjeruju, neće ovo. Pa je poslanik znao to, pa kaže, ne, kaže, vrata milosti pokajanja. Pa su vrata milosti pokajanja ostalo do sudnjeg dana, sve jednom mušniku, sve jednom muslimanu i sve jednom muslimanu. I Allahova milost je svima dostupna, kogod nema niko potrebe da zavidi nekome na njegovoj bogobojaznosti, jer možeš biti bolji od njega. Samo se potrudi.
Samo se potrudi. Pa uzvišen je Allah, dakle, traži od nas da mu se pokajemo, da mu se vratimo. Raduje se našoj teobi. Ko smo mi da se uzvišen je Allah raduje našoj teobi? Stvorenja koja izrazita većina tih stvorenja Allah ne pokorne. Ali on se raduje, znači da mu se njegov, da mu se njegov vrati. I zato je, braćo, čast muslimana kod Allaha veća od časti kjame. Čast muslimana kod Allaha je veća od časti kjame. Tako. Kada bi rekao čovjeku, haj molim te, imam jedan komšija nešto uzira, haj ga s vam molim te. Doći 100 maraka. Kod nas za 100 maraka u Bosni. Ne, može. Pleme će mu slomiti cijelu. I donijet će ti glavu njegovu na tasu za 100 maraka. Kad nema zakona, nema zakona, nisu ljudi kažnjeni za zlodjela. Ti pa neću kopiću, slomiti muslimana. Allahu robe. Kada bi rekao nekome, hajde, sluši kjavu. Dao mu kampu i rekao, popri se na kjavu i bismila. Od kamera do kamera sluši je cijelu, napravit ćemo ljepšu. Rekao mi, neću neka glava ide. Ali kada dođe u pitanje tvoj brat musliman, spreman si da njegovu čast, da njegovu čast krnaviš, a kod Allaha je čast muslimana veća od časti Kjabe. To je rekao Muhammed ibn Abdillah, Rasulullah sa osadne, u hadisu koga je bilježi ibn Mađe, od Abdullah ibn Amra ibn Asa, kaže, vidio sam poslanika sa osadne da tavafio u Kjabe i gledao u Kjabu, kaže, kako si divna i kako si veličanstvena, ali kaže, tako mi je Allaha, tako mi je onoga u čije ruci je moja duša, čast mu'mina kod Allaha je veća od tvoje. Kaže, njegov imetak, maluhu, irduhu, wa en yuzanne bihi ila khaira, njegov imetak i njegova čast i da se o njemu ne misli nego dobro. Jer došao od hadisu, braću, koga bilježi imam Hakim. I bilježi ga Tabrani u srednjem uvođenju od Erbera ibn Azima. Sa dobrim lancem prenosilaca, slavim sa osam rekao, inne min arba riba istiparatu rađuli fi ajde ahi. Najveći oblik kamate jeste da se čovjek ovaj, kaže, rekao je prije toga u hadisu, kaže, kamata ima 72 stepena, ovaj, najniži stepen te kamate je kao da čovjek opći sa vlastitom majkom, a najveći oblik kamate je da čovjek skrnavi čast brata muslimana. Pa shodno ovom je hadisu ispada, shodno hadisu ispada, da je skrnaviti čast brata muslimana puno veći grijeh od, od općenja sa vlastitom majkom. Tako ispada ovom hadisu. Jer to je svijeto kod tebe i kod mene. Jer Allahova milost, braćo, neće biti ukazana ljudima koji su jednim drugima čast krnavili dok se ne, oni ne podmire na sudnji dan. Ono što je između tebe i gospodara, gledao si u nešto ružno, to će te Allah oprostiti ako se skrb pokriješ. Ali si čovjeka zakinuo, ne, morate mi to, Allahova milost to ne ulazi. Zakinuo si ga, moraš to podmiriti ovdje ili tamo. Ovdje podmiriš, vratiš mu njegov hak ili tamo dobrim djelima. Kaže, vidi, ovaj, jesi ti zabojio 6 puta hađa hađija, ja samo ti 6 hađija na tvoje oči. I što bi? I to je možda čovjek koji je mufles, dođe na sudnji dan, sve izgubio. Zakinuo ovoga, udario ovoga, prolio krv ovoga, svako uzme svoje, nema više dobri djela, oni na njega stave vaša djela i tako bude bačen u džehennem. Ja kakva propast. Allahova milost tu u toj ulazi. Pa je čovjek, draga moja braćo, dužan da vodi, znači, računa o svojim djelima. Jer da ne bi živio u nadi da će Allah opraštati određene stvari koje nisu samo između njega i njegovog gospodara. Ono što je među ljudi, to nikako. I da bi se čovjek iskreno, znači, ovaj, pokajao gospodaru, u tom pokajanju, povratku Allahu, mora ispuniti nekoliko uvjeta. Prvi je uvjet da čovjek se pokaje Allahu iskreno. Allahu, in te tuba ila Allahi fekad sagat kulubukuma. Ako se vas dvije pokajete Allahu, Ajša i Hafsa, vaše majke. Ako se pokajete Allahu, znači da pokajanje bude radi Allahu, ne radi da te neko vidi, nego iskreno radi Allahu. Tubu ila Allahi džemijan, ejuha mu'minun ila Allahu.
Pokajte se Allahu, svi povjednici. Pa je čovjek dužan da se pokaja Allahu. To je prvo. Druga stvar, el-i'tirafu bi-dhanb, da prizna grije. Da prizna grije. Jer je poslanica rekao, ovajša, kada je bila da tako fitnet, ovaj, oko naše majke, pa je uzvišeno objavio ajete koji je očistio našu majku. Kaže Ajša, čovjek ako počini grije, pa prizna, pa se pokaja Allah, kaže Allah će mu prostiti. Pa je zlo da čovjek učini grije, ali da ne priznaje Allah da učini grije. Ne priznaje to grijeho. Treći uvjet jeste da ostavi činjenje grije. Znači, sad, kada znači šta prvo, ihlas, iskreno, da bude radi Allah, pa tako. Ne radi, nego druga, drugi uvjet šta da bude? Da prizna grije. Treći, da ostavi činjenje dobro. Da ostavi da ga napusti, radi Allah. Je tako? Nekom kaže, ovaj, ne znam, hajmo na letovanje u Španiju. Kaže, koliko košta letovanje? Kaže, 4000 maraka. Evo, kaže, to mi je skup, puno mi je to. I ne ode u Španiju. Jer ostavio grije radi Allaha. Govorio o letovanju tamo sa golotinjama na moru i sliče tome. Nije radi Allaha, ostavio zašto mi je karta skupa. Da rađe kakav akcijon, našao bi ga u Španiji tamo negdje. Prevode će se po plažama. I vratio bi se garam, vidio bi ga kaki. To je to. Znači, nije radi Allaha ostavio. Da ostavi to živi. Četvrti uvjet jeste da odluči čvrsto da se neće više vraćati na to. Ostavio si, a ne, sad sam ostavio. Ali prva prilika, ali da nekaj ti da. Ne, odlučiš čvrsto da se nećeš više vraćati na to. Peti uvjet, da čovjek, ako se tiče ljudi, znači, tiče ljudi da im vrati ono što je uzeo. Zakinuo se čovjeka i pokajao se Allah. To nije dovoljno. Moraš mu vratiti njegov hak. Ili tražiti njega halala. Ali mora biti otvoreno i jasno. Ne se biti upakovano. Samašno. Kažeš mu ovako. Ti smo u jedne prilike, zakinuo se za 2000 eura i on ne zna. I dođeš njegov kaj, slušaj, živio. Allah te poživi ovaj, ja sam jedne prilike tebi učinio nepravdu. Ovaj, to nije bilo lije pod mene. Kaže halal, halal sum, završen. Kaže Allah te nagradi, ja sam to učinio od tebe, ja znam da stidu da. I ode ti svoj put. Nije dovoljno. Da si mu rekao, ja sam te zakinuo za 2000 eura, on mi je rekao, vrati pa halal sum nije problem. Vrati mi moje hare, pa je pa halal sum. Ali ti si njemu upakovao, ovdje mi su vjerovati si ne ogovorio, negdje spomenuo moj poslu, pričao, omenilo moje porodice, halal ti, ti nije problem nikakav. Ali da si mu spomenuo pare, rekao bi, ej, živio ono što radite. Nema upakivanja. Tražiš halala, otvoreno, jasno za ono što znači čini. Pa i to znači dužnost, kada je između koga? Između ljudi. A ako dođeš da si neko nešto uradio, pa ne možeš ga naći, možeš to dobiti. Bilježi Ebu Šejh Rasbehani u svome djelu Eten Bihu o Teobih. Od skupine Selefa da su govorili, i skupina je za onoga koga si ogovorio da mu dobiš. Dobio. I ogovorio si nekoga, spomenuo ga po zlu. I nisu pravo u jednom međlisu. Okupite iste ljude i kažete, ljudi slušajte me. Ja prvi put kada sam to rekao, ja sam rekao s ovim informacijama koje sam raspolagao. Bio sam malo bezoprat pa sam kazao te riječi. To nije tako, taj čovjek je bogobojazan, taj je dobar, taj je tako, tako. I onda, znači, pohvali ga još više nego što si dokonio. I nakon toga mu dobro. Pa čovjek mora, znači, tražiti šta? Mora, znači, tražiti taj halal od ljudi. I od uvjeta jeste isto da čovjek pokaje nakon te obe. Odnosno, da bude bolji, da se popravi nakon te obe. Da bi te oba čovjeka uspjela, mora se popraviti. Jer ako se pokajao i vratio se Allahom, nije se pokajao, znači to je pokajanje opet samo znači, znači samo nešto što je simbolično, a nije stvar, nema svoje stvarnosti.
Pa, znači, taj povratak braća Allah ima skupinu uvjeta koji se moraju ispuniti. A ne vredi samo da čovjek kaže, učiš, kaže, estagfirullah i ode svojim putem, ta riječ izišla jezika, on povrat, ne znaš šta znači ta riječ. Ne. Neko mora biti, znači, da ispunite uvjete i onda će uzvišiti Allah primiti pokajanje i naćeš svoga gospodara da je milosti. Efela je tubuna i da Allah ju je estagfirullahu, Allahu gafurur rahim. Zar se oni neće pokajati svome gospodaru i od njega istighfara zatražiti, a on je taj koji mnogo prašta i koji je milosti. Pa uzvišiti Allah milosti, ali znači da čovjek i poznaje, znači, put i način kako da dođe do te milosti. Ne bih vas više zamarao od što sam kazao, možda je čovjek vam mogućnost za primanje informacija ograničena, pa iako je jedna tema pokajanja, Allah vas uđel, ona je aktuelna uvijek i za nas svima, nama svima bitna tim prije što je čovjek griješnik. Jer čovjek koliko se god trudio, ne može biti da ne griješi. Ne može biti da, ne može biti da Allahu da pravo, ne možeš zaslužiti džennet svojim djelima, nego znači možeš se truditi. A opet ostaje na kraju Allahova milost. Vi znate hadis koga zabilježio Hakim koji ima mahanu lancu prenosilaca, da je uzvišeni Allah, da je jedan čovjek živio na ostrvu i da je bio jedan kamen iz koga je izlazila voda poput prsta, mlaz vode izlazi poput prsta i ima pored njega drvo nara, nara, tako, jede nara i pije vodu i Allah obožava. Nema ženska oko njega. Ne, samo ime po moru. Nema interneta, nema Facebooka, nema Twitter, nema ništa. Nema čata gdje nisak ime. Znaju li mlađi o čemu ja pričam. I živi tako. I živio je tako dug vremenski period promjena. I nakon toga kada je došao pred gospodara, kaže, uđi u ruku dženet, robe moj, moja milošć, kaže gospodar mojim djelima. Ovaj jednik nije spoznao gospodara na zvuči. Kaže, uđi milošću, kaže djelima, milošću, djelima, dobro. Pa je na jedan tas svage stavljen blagodat vida, a na drugi tas svage 600 godina što on živio i badetio. Pa je predlagnuo blagodat vida. Kaže, uvedite moga robom u džennetu. Hoćeš. Zato, braćo, Allah na, molimo Allaha da nama ne sudi po pravdi. Pazite što govorim. Molimo Allaha da nam ne sudi po pravdi, nego da nam sudi po dobroti. Jer po pravdi, ako nam bude sudio, u džehennem bi išli svi, pa i oni najbolji. Pa ni poslanici ne bi spali za džehennem. Po pravdi. Jer u redu? Nego nam sudi po čemu? Po dobroti. To je Allaha dobrota. Allahum fadlu. A pravda bi bila ovo što mi je, i pravda bi bila ako bi se zdravili džennet, da uđemo u džennet 60 ili 70 godina, koliko ko živi, i nakon toga da izgledamo iz dženneta i da budemo pretvoreni u prašinu i završeno. To bi bila pravda, je tako? Pravda, ako učiš jedno dobro djelo, piše jedno dobro djelo. Učiš jedno loše djelo, piše jedno loše djelo. Je tako? A svako od nas bi trebao znati svoje dobre loše djelo. I od čovjeka je od razuma čovjeka je da uzme sebi olovku i svesku i da sebi napiše svoje loša djela. Ovako stavi jedan, loše djelo, ali sjedi posle jacije. Ne između akšama i jacije. Tu ne možeš spomenuti stotinu, tu ništa nije. Neko posle jacije da imaš do sabaha, da se tu more, može par hiljada, ne gledajte, tako? Ili ima neko hrabar da kaže, to kod mene nema, ja alhamdulillah, ja sam mašal. Dobro, ko nema hrabri, dobro. Sjedeš i pišeš svoje loša djela. Naravno, jer neko će nas sjesti i kazati, jer su vama, kako god da pogledam, gdje god da pogledam sve, hajde berge. Nema loše djela za lijek. Nema loše djela. Evo da stavi prvo loše djelo i najgore je to što ja ne znam svoje loša djela. To se pripišeš i gledaj u to. Čovjek treba znati svoje loša djela pa da se popravlja. I da zna da neće uđenet svojim djelima, ta djela koja čini što je samo povod da se Allah smiluje. A uprotivno nema ti Allahov poslanik kaže, neće uđenet niko svojim djelima, kaže, a niti Allahov poslanik kaže, nija ila en je tega medeni je Allahu azza wa jalla bi rahmeti minhu wa fadlu, osim ako me Allah obuzme svojom milošću i svojom dobrotom. Nema ni uđenet. Onda možete vi, možemo svi znači rahat spavati, i odmoriti mozgove od toga da će neko uđenet svojim djelima.
Iako je neko vidio veliki. Ne, nikada ne može. Jer je džennet. Reci, Hađi. Profesore, doktore, ja se nadam, da se nadam da idem u dženneta, sad pitanje djelima i svačega. Allah te poživio, Hađi. Nada ti je lijepa. Pa ima, oprosim sad, prekidam se. Reci, govorim. Jel je ovdje profesor dolazio nama ovdje u džema, baš sjedio tu džini. I on je ovako nama govorio sve, ali istina sve, dobro opisio. I znaš šta kažem? Ko nije tobe donio do 45. godine, ništa mu se kaže, ne piše tu nevalno. A moj rođak Zurija kaže ovako, ja sam 35. ali nije ja. Sad ja sam tobe donio 55. Dobro. A on je mi rekao kada ako idu 45. Nema šanse. Moje roga s teo usati da ga smustati da ga udri. Ništa reći da te to što. A on je kao 55. A ime i ja. Allah te poživi. Razumio sam tvoje pitanje. Ti imaš pravo da budeš ljut. Imaš pravo da se ljutiš, jer taj odgovor reče profesora uvaženog je neispravan, pogrešan i on odudara. Jedan od uvjeta ispravne teorije. Ja sam, nisam ispomenuo, ne, ovaj. Koji se da mi dobro previše? Jedan od uvjeta ispravne teorije, braću, jeste da bude teoba u vremenu kada Allah prima teoba. Od uvjeta ispravne teorije jeste da bude teoba u vremenu kada Allah prima teoba. Allah ne prima teobu u dva slučaja. U dva slučaja ne prima teobu. Jedan slučaj se tiče čovječanstva cijelog, a drugi slučaj se tiče svake osobe kao osobe. Svakog čovjeka kao jedinke. Ono što se tiče svakog, što se tiče kolektiva cijelog, jeste kada sunce izgije sa zapada. Kada sunce izgije sa zapada, neće vjerovati, neće koristiti iman onome koji je vjerovao prije toga. Neće koristiti iman, i to mi uzviše na vas punio Kur'an. Neće koristiti indirektno, nije direktno spominje, znači zalazi sunca, ovaj zalazi sunca zapada, ali se indirektno spominje, znači ovaj, da neće koristiti, znači ovaj, ono ne ima ko ne vjerovao prije toga ili kako dobro radi. Pa kada sunce izinje se zapada, svi bi ljudi vjerovali do toga i tada će koristiti vjerovanje onome koje je juče vjerovao prije izlaska. Ko nije, neće koristiti. Kada su u pitanju ljudi, te ovu Allah prima, kako je došlo u hadisu kod imama Ahmeda, يَقْبَلُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ تَوْبَةَ عَبْدٍ مَا لَمْ يُحَرْدٍ. Allah prima te ovu roba dok ne pođe duša prema ključnim kostima. Znači, kada duša krene da izlazi, nastupa smrt, e tad Allah ne prima. Ja bilo to 45, ja od 25, ja od 105, isto. Nema razlike. To ograničavanje za 45, to je neispravno i to ne morate nigdje ni spominjati. Ja vjerujem da je to svima vama jasno da je to neispravno i koji da odgovor, ja ne ulazim u to. Ovaj, to je njegova stvar, uglavnom to nije ispravno. A, znači, kada krene duša prema ključnim kostima, tada Allah ne prima dove. I spominja nam kao primjer toga Firauna, koji se pokajao kada su ga poklopili morski valovi. Hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana min al-muslimin. Al-an wa qad sayta qabl wa kunta min al-mufsidin fal-yawma nunajjika bi badalika li takuna liman khalfaka ayah wa inna katheeran min an-nasi ayatuna ghafirun. Sve dok ga nisu stiglo gušenje, poklopili ga valovi. Kada su ga poklopili morski valovi, kaže, vjerujem, kaže, da nema osim onoga u koga vjeruje Benu Israilu. Vidite, Allah mu nije dao uspjeha da kaže vjerujem u Allaha.
nego kaže i vjerujem da nema Boga osim onoga u koga vjeruje, preko kakvi veza tamo vjeruje. Vjerujem u Allaha, šta mene zanima, ko tamo u nešto vjeruje? Ja vjerujem Allaha. On kaže, vjerujem da nema Boga osim onoga u koga vjeruje tamo neko drugi. Kaže, a sada, a prije se nepokoran bio, kaže, danas ćemo te sačuvati tvoje tijelo da budeš dokaz ljudima nakon tebe. Nije mala primjete ove. U jednoj se predaj navodi koji bilježiva Mahmed u svojom usnedu se vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je Džibril rekao poslaniku, sa osvijem, kaže, o Muhammede, kaže, da ste me vidio, kaže, kako sam trpao vojskog plata i pjeska Firaunu, kaže, u usta, kaže, bojeć, me hafete, ento dikamo rahme, kaže, bojeć se da ne stigne Allahov milost. Firaun se kaj, govorio za sebe, ve hašara, ve nada, ve kare, ena robu kumul e'la, govorio da je najveće božanstvo. A ne znam, kaže, imate drugog Boga, mimo mene. Najgore biće, šeitan nikad za sebe nije kazao da je Bog. Ne govorio, in mi je hafu Allah, kaže, ja se bojim Allah. A ovaj kaže, ja sam najveći vaš Bog. I kada je došlo vrijeme pokajanja, Džibril toliko ga mrzi, da mu je usta trpao blata i pjeska, kaže, bojeći se, kaže, da doma Allah ne oprosti. Pazite, našto ovo ukazuje, da veliko Allahu milost. Znači, Džibril se boji, jer Džibril najbolje zna kakva Allahu milost. I on se boji da Allah, jer teško bi mu palo takvom jednom zločincu da bude oprošten. Allah se je pokajao prije toga gušenja na obali morskoj, prije što je ušao, prije što su valovi krenuli, u moru da se je pokajao, Allah mu te uprije. Ali nije. Tako da, hađija voli, nema to veze. Čovjek kada bi primio islam, da smrtno i postavi, leži, radio najgora djela, i da smrtno i postavi primi iskreno islam. I nakon primanja islama, umre, šta je s njim? Musliman, umre kao musliman, kao vjernik, sve mu prije toga oprošteno. Allahu akbar. Ima li to braću ide? Radi cijelog života loše i na kraju iskreno govorimo o iskrenom primanju islama, iskrenoj tobi, pokaje se, kaže poslanik, kada je došao Amr ibn al-As da da poslanik, sam prisegu, ima hadijskog muslima u Sahihu, došao je da prisegu, pa je pružio ruku, pa je poslanik sam pružio ruku, pa je on povukao ruku. Kaže, šta je Amr? Kaže, ovo poslanik, ja vam kaže, uvijete. A ispravno je da čovjek poše, kod islam sključi nekak čovjek, čovjek koji ulazi u islam ne može uslovnjavati. Ne može ući u islam, kaže sve ću, ali neću kamate. Kamo to ne mogu ostaviti. Ja ću prijeti islam, sam, ali bez kamate. Ne kaže ovo, prihvati islam u paketu ili ostavi u paketu. A to da ti izabiraš šta ćeš od islama, toga nema ništa. Islam je došao takav objav i moraš prijeti celo. Kaže, Allah poslanič, kaže, ja imam uslove. Kaže, dobro, kakvi su to uslovi? Kaže, Allah poslanič, kaže, da bude oprošten. Lijep uslov, da bi bude oprošten, ja ulazim u islam da se spasi vatre. Kaže, o Amr, kaže, zar nisi znao, kaže, da hidžra briše ono što je prije hidžre. I da islam briše ono što je prije islama. I da te oba briše ono što je prije toga. Pa je primio prisjetno. Pa islam briše čovjek ono što je čovjek na smrtu i postelji umro, Franc bio na smrtu i postelji umre, kaže la ilaha illallah. Kaže, ponesite ga vamo gasote da uđe razbranjeno. Dokaz. Imao i dokaz. Poslanik sal sremi, na hadis, vjerodostojen, da je poslanik sal sremi jedne prilike prolazio pored židova koji je sjedio, ima ispred sebe otvoren tevrat. A pored njega dječak na smrtu i postelji. I ovaj židov uči se tevrat. Olakšava sebi. Koji im je tako? Dok pođeš pored kuće i čuje se unutra uči Kur'an, zajedno je neko preselio, tako? Tako je preselio i došao je tu se nešto sada uči, jer ljudi sa Kur'anom druže više mrtvima ga posjećuju nego živi. Iako je Kur'an objavljen za žive i da oni rade po njemu, ali jedno, tako je kako je. I on je sebi učio je šta? Te vrat da sebi olakša. Pa je došao poslanik, kaže mu ovako, kaže, tako ti onoga koji je Musa'u objavio Tevrat. Nalaziš li, kaže, mene spomenuto Tevratu? Pa je ovako rekao. Glavno, ne nalazi više. Mali da posteli, kaže, tako mi onoga koji je objavio Musa'u Tevrat, ja te, kaže, nalazim spomenuto u knjizi. I izišla duša. Kaže, poslanik, kaže, dignite, kaže, tog židova, kaže, udaljite ga, kaže, dajte, kaže, vam naše brate. Pa da je okupio, pa je uđe vas. Gdje izgore šahade? Svota vas. Allahova milost prelazi znači sve.
ko iskreno izgovori taj šahadet. I zato čovjek koji umre, kod nas kao musliman, bio je klub musliman, on je musliman. Mi ne sudimo nikome. Šta je u njegovom srcu? Allah zna šta je u njegovom srcu. Možda braću nečije srcu ima imana napunjen, kad bi ga podijelio na svoj džemat, svako bi bilo dojno uđe u džemat. A možda u srcima pojedin ljudi ima pod nifaka, kada bi podijelio na ljude, da bi se prahodišao. Pa mi ne sudimo ljudima. Allah će ljudi obračunavati, a na nama je obavezno da imamo prema muslimanima lijepo više. Allah da vam je samo da vam je Muhammed, hvala, i sam bih.